Gledate vijesti Srpske televizije. Predsjednici Srbije i Republike Srpske Tomislav Nikolić i Milorad Dodik prisustvovali su otkrivanju spomenika Gavrilu Principu u Beogradu, a Nikolić je poručio da je princip bio nosilac ideje oslobađanja od ropstva koja je tada kružila Evropom. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je naveo da se moraju odbaciti svi silni napadi i u tom kontekstu pomenuo Veliku Britaniju. Britanci su uvijek bili na negativnoj strani naše istorije. Zbog ih je neopravdano duže ostalo Otomansko carstvo na našoj teritoriji, a poslali su i Pedija Ešdauna koji je pokušao od Srba da napravi Bosance. Najnovija rezolucija o Srebrenici opet je stigla od Britanaca, rekao je Dodik. Svečanosti i otkrivanja spomenika, pored brojnih predstavnika političkog i društvenog života Srbije i Republike Srpske, na poziv vlade Srbije prisustovala i delegacija Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore koju je predvodio predsjednik dr. Momčilo Vuksanović. Crnoj Gori su potrebne nove investicije, a dosta je zamajavanja i neprimjerenog nametanja pitanja takozvanih NATO integracija, te instaliranja i spinovanja podrške takozvanim opozicionim političkim satelitima na crnogorskoj sceni, smatraju u Socijalističkoj narodnoj partiji. Crnoj Gori su potrebni novi izbori po evropskim standardima i u tom pravcu naša partija je spremna da da svoj doprinos, kazao je član kolegijuma SNP-a Miomir Vojnović. Potpredsjednik Socijaldemokratske partije i ministar saobraćaja Ivan Brajović predložit će glavnom odboru te partije platformu za očuvanje jedinstva SDP-a, u kojoj se traži da budući sastav organa partije, uključujući i potpredsjednike i predsjedništvo, bude formiran po paritetnom odnosu kakav je bio na kongresu 55:45%. U platformi se traži i paritetni principi pri izboru generalnog sekretarijata, poslaničkih i odborničkih lista koji na svim pozicijama u izvršnoj vlasti. Vlada Crne Gore priznala je prije 2,5 godine Sirijsku nacionalnu koaliciju revolucionarnih i opozicionih snaga kao legitimnog političkog predstavnika sirijskog naroda. Pomenute snage koje su dobile podršku crnogorske izvršne vlasti u međuvremenu su prerasle u najzaglašeniju ekstremističku organizaciju Islamsku državu, odgovornu za mnoge zločine širom svijeta, objavili su podgorički elektronski mediji. Vlada je spornu odluku donijela na sjednici održanoj 27. decembra 2012. godine. Bivši radnici Željezare i njenih nekadašnjih pogona protestuju danas ispred zgrade vlade gdje će, kako su najavili, ostati sve dok im se ne reguliše radni staž i omogući penzionisanje. Riječ je o 102 bivša radnika koji traže da im se uplati beneficirani radni staž priznat retroaktivno, među kojima ima i onih kojima nije povezan radni staž za 5,5 mjeseci iz 2012. godine. Srpska radikalna stranka održala je skup u Beogradu Vidovdanska buktinja srpskog radikalizma sa kojeg je njen lider Vojislav Šešelj poručio da će poslije vanrednih izbora formirati prvu radikalnu vladu poslije Milana Stojadinovića. Čelnici stranke pozvali su da se na aktuelnu vlast izvrši pritisak kako bi bili raspisani prijevremeni izbori. Šešelj je također optužio vladu premijera Aleksandra Vučića da je zemlju doveo u duboku krizu i od njega tražio da ne ide u Srebrenicu. Ekipa mađarskih policajaca stigla je na srpsko-makedonsku granicu kako bi sa kolegama iz Srbije i Austrije radila na obezbeđenju granice u cilju zaštite od ilegalnih migranata. Te mjere dio su sporazuma direktora srpske i mađarske policije o zajedničkoj zaštiti od ilegalnih migracija. Sporazum o jeftinijem roamingu, potpisan između Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Makedonije, ipak će se početi primjenjivati od 30. juna, saopštio je ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Srbije Rasim Ljajić. On je kazao da će u naredne 3 godine doći do postepenog snižavanja cijena roaminga s obzirom na to da su one višestruko veće čak i u odnosu na zemlje Evropske unije. Grčki premijer Aleksis Cipras kazao je da zbog odbijanja Evrogrupe da produži program pomoći Grčkoj poslije 30. juna, banka Grčke primorana je da privremeno zatvori banke i ograniči povlačenje novca. Sada je više nego jasno da je cilj ove evropske odluke samo da ucjenjuju grčki narod i da spriječe demokratski proces referenduma, rekao je Cipras u televizijskom obraćanju naciji.
Ženska košarkaška reprezentacija Srbije postala je novi evropski šampion i izborila je plasman na olimpijske igre sledeće godine, pošto je u Budimpešti pobjedila Francusku rezultatom 76-68 u finalu evropskog prvenstva. Vaterpolo reprezentacija Srbije savladala je Hrvatsku rezultatom 9:6 u finalu svjetske lige i obezbijedila direktan plasman na olimpijske igre u Riju 2016. godine. U Crnoj Gori vrijeme promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, uglavnom samo u planinskim predjelima ponegdje je moguća kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura do 31 stepen. Gledali ste vijesti i hvala vam na pažnji.